pratite GM Press. Ostalo je još 7 dana za prijavljivanje kandidata za program Vlade Srbije Moja prva plata, koji će omogućiti da se 10.000 mladih osposobi za samostalan rad na konkretnim poslovima. Mladi nezaposleni do 30 godina sa srednjim i visokim obrazovanjem mogu da se prijave do 31. oktobra za program Moja prva plata preko portala mojaprvaplata.gov.rs. U prva dva ciklusa programa više od 5.000 poslodavaca tokom poslednje dve godine primilo je čak 18.000 mladih na osposobljavanje za rad. Od ukupnog broja mladih uključenih u prvi ciklus programa, 43% se zaposlilo, piše na sajtu Komore. Jedinstven kurs za privredu opštine Gornji Milanovac, LinkedIn poslovna stranica, kreiranje i optimizovanje, koji je dizajnirao regionalni inovacioni start-up centar Impuls, bit će održan 1. novembra od 17 do 20 sati u prostorijama Impuls centra. Namenjen je vlasnicima kao i donosiocima odluka u preduzećima sa teritorije opštine Gornji Milanovac koji žele da povećaju vidljivost svojih preduzeća na ovoj poslovnoj mreži. Na teritoriji opštine Gornji Milanovac tokom jučerašnjeg dana registrovana su još 4 slučaja zaraze koronavirusom, pokazuju poslednji podaci ovdašnjeg doma zdravlja. U COVID ambulantama pregledano je 109 lica, od toga 37 na pedijatriji. Jedno lice je upućeno na hospitalizaciju. Predškolska ustanova Sunce obeležava sutra svoju krsnu slavu Svetu Petku. Praznik svetiteljke biće upriličen u 17 sati svečanom priredbom i programom koje su pripremili vaspitači sa decom. Koncert Beogradskog instrumentalnog sastava Milan Petrović Kvartet biće održan večeras u 20 sati u Velikoj sali Doma kulture. Milan Petrović Kvartet svira instrumentalnu muziku sa različitim elementima funka, bluza, swinga i svetske muzike na osnovu kompozicija Milana Petrovića i specifičnih aranžmana poznatih muzičkih tema. Tradicionalna milanovačka manifestacija Dani Nastasijevića počinje u utorak 1. novembra. Tokom trajanja manifestacije do 25. novembra publiku očekuje niz kulturno-umetničkih događaja tematski posvećenih životu i delu članova čuvene gradske porodice. Želim ja to da kažem da pozovem sve ljubitelje knjige, ali i oni programa, pred svega biblioteke, prijatelje biblioteke koji rado posećuju naše programe, i da im kažem da će to biti zaista jedan raznovrstan, bogat program. Trudili smo se da imamo i dobre goste, počev od predstavljanja knjiga do muzičkih večeri, preko pozorišnih predstava, predstavljanja našeg godišnjaka, zatim će to biti predstavnici književnih klubova milanovačkih. Za sledeću nedelju, znači 1. i 3. znači to su utorak i četvrtak programe, mi otvaramo Dana Nastasijevića jednom monodramom inspirisanom poezijom Momčila Nastasijevića izveđenju Nas teatra, odnosno Ivana Perkovića, i to će biti u utorak 1. novembra sa početkom u 19 sati u Modernoj galeriji, a u četvrtak će biti predstavljen na Zapadna kuća Treći trg sa svojim, da kažemo, predstavnicima. Jedan deo programa će biti u gimnaziji, a predstavljanje dvojezičnog izdanja pesama Momčila Nastasijevića biće u 18 sati u Modernoj galeriji Kulturnog centra. Neprolazna poezija zavičajnog pesnika Momčila Nastasijevića, kao i čitav njegov književni opus, i danas su inspiracija savremenim književnicima i stvaraocima, što će Dani tokom manifestacije i pokazati. 419 poljoprivrednika sa teritorije grada Čačka potpisalo je danas ugovore o podsticajnim sredstvima u poljoprivredi, za šta je iz gradskog budžeta ove godine izdvojeno 67 miliona i 500 hiljada dinara, što je za 7 miliona i 100 hiljada više nego protekle godine, a konkurs je trajao do utroška sredstava. U poslednjih 6 godina mi smo triplirali taj budžet, dakle 3 puta više sredstava nego pre 6 godina. Kažem, trudit ćemo se svaki godine bude što više novca. Mislim da će naredne godine biti preko 90 miliona dinara, ako ne i svih 100 miliona dinara za poljoprivredu, jer to je najveća fabrika pod otvorenim nebom. Poljoprivredni proizvođači dobili su subvencije za 17 novih traktora, 300 različitih mašina i priključaka, a 25 poljoprivrednika kupilo je zemljište zahvaljujući podsticajnim sredstvima grada Čačka. Vrednost prosečnog ugovora je 150 hiljada dinara. Porodica Petrović iz Bresnice već 4 decenije bavi se uzgojem dunje. Bavim se
u selu nekom mini proizvodnjom voća, odnosno primarnom proizvodnjom voća, pre svega dunjom. Za naše potrebe kupili smo traktor, kupili smo ove godine i tarup za tarupiranje ostataka, tako da, eto, opština nam je izašla u susret da ostvarimo te subvencije, da dobijemo i tako. Koliki iznos subvencije? Pa, tarup je negde 400.000, znači 40% od toga, tako da koliko subvencioniše opština. Da li su ovo prve subvencije koje koristite? Nisu, mi smo prvo, kada smo podizali zasad voćni, dobili subvencije za sadni materijal. Brat je dobio za traktor, evo ja za voćarski tarup, naredne godine Bože zdravlja za navodnjavanje. Ovdje sam umjesto oca koji je konkurisao za subvencije, nije prvi put da konkurišemo, već nekoliko godina nazad smo konkurisali i dobijali subvencije. Bavimo se voćarstvom, proizvodimo jabuke, šljive, breskve, nektarine, kruške. Ova sredstva ćemo upotrebiti za izgradnju protivgradne mreže. Koliko je manje, na koliko je potrošnje gajite voće? Na otprilike 2 hektara. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović je istakao da je cilj lokalne samouprave da svake godine sve više ulaže i subvencioniše poljoprivrednike. Ono što smo u razgovoru sa poljoprivrednicima dogovorili za narednu godinu, radit ćemo na meri do 50% subvencionisanja veštačkog đubriva. To je mera koja je za njih veoma važna i bitna, a naravno u ovo vreme globalne krize, sukoba, ratova, svega onoga što se dešava, pored energetike, možda i važnija je hrana i sve više novca ćemo u budžetu naredne godine i naredne godine ulagati u poljoprivredu. Hvala im zaista na svemu što čine, što su činili do sada, a trudit ćemo se da ih osnažimo i u budućnosti da još više investiraju i da naravno i mladi ostaju na selu, ali da se oni povratnici koji nemaju neke druge prihode vrati na svoja porodična imanja. Gradonačelnik je podsjetio da je pored izdvojenih sredstava za subvencije u oblasti poljoprivrede iz gradskog budžeta finansirano 4,5 miliona dinara za protivgradne rakete, 4,2 miliona za nagrade za protivgradne strelce kao i 400.000 dinara za gorivo za strelce, 2 miliona dinara za analizu zemljišta, 600.000 za agronomski fakultet i institut za voćarstvo i 1.600.000 dinara za put na sajam u Sloveniji, što je ukupno 80 miliona i 200.000 dinara za poljoprivredu. Fragment Incorporated d.o.o. je start-up kompanija koja se bavi proizvodnjom ploča od recikliranog stakla, cementa i aditiva. Ova mlada firma koja zapošljava 3 radnika posluje u okviru Naučno-tehnološkog parka Čačak, a njen osnivač Pavle Milošević ispričao nam je kako je došao na ideju da osnuje ovakav biznis. Njegova supruga, umetnica, pokušala da napravi skulpturu od 2 materijala, cementa i stakla. Ideja je bila da ona spoji ta 2 materijala i da ih ispolira. I u tom trenutku mi smo radili prvu skulpturu, drugu skulpturu, treću, to se sve raspadalo i onda smo uhvatili i našli tehnologa. Kada smo našli tehnologa, on je radio na doktorskim studijama disertaciju jednu o materijalu koje smo mi ovaj se zove pravili i dogovorili smo se da napravimo firmu. Ideja je došla tako da se firma pravi tako što ćemo konkurisati za Fond za inovacijalnu delatnost. Pošto smo sagledali da projekat koji smo mi mislili da može sa malom količinom novca da se izvede, je ispao mnogo veća količina nego što je bilo potrebno. Fond za inovacijonu delatnost, ističe Milošević, bila ključna polazišna tačka u osnivanju kompanije. Dobijanje sredstava bio je, kaže, vetar u leđa, da se krene sa implementacijom i realizacijom same ideje. Inovativnost naše kompanije je bila u tome što smo spojili dva materijala koje nisu kompatibilne. Znači, punilo je bilo sa jedne strane, to je staklo, i vezivo kao cement. Njih dvoje kad spojite, vi dobijate jednu reakciju koja se zove rak betona. To je drugačije hemijski nazvana alkalosilikatna reakcija. Takva reakcija stvori jedinjenje, otomati jedan staklić i oko njega se cement postane, na primjer, mjesec dana se stvori treće jedinjenje koje se nalazi na njihovom spoju, koje je porozno. I onda vi možete, na primjer, noktom ili nekim malim oštrim predmetom da iskopate taj staklić i jednostavno dobijete proizvod koji nije adekvatan. I mi smo kombinacijom 15 različitih aditiva, 3 rude, uspeli da dobijemo formulaciju koja je se pokazala da je stabilna.
Dobijene su mehaničke karakteristike koje su na nivou mermera i prirodnog kamena i to je bio trenutak, dodaje Milošević, kada su mogli tehnološki da proglase da je receptura proizvoda gotova. Naša ideja za proizvod je bila da se napravi ploča koja je debljine 3 cm i dugačka 3 metra, široka 1,5 m. Takva ploča bi se onda sekla naknadno i od nje bi mogli da se prave stolovi, ploče za stolove, šankove, kuhinje, zidovi, da se stavljaju kao uredne ploče u zidove, fasade i ostalo. Našli smo slučajno usput, radeći na jednom projektu, kombinaciju da možemo naš materijal da iskoristimo, na primjer, za proizvodnju fontana. To su neke upotrebe koje uopšte nismo znali da su moguće za materijal, dok jednostavno nismo letali u taj projekat i ispostavili da se da je funkcionalno. Svaka ploča koristi određenu vrstu reciklažnog stakla, koje se razlikuje po boji, ali i granulaciji stakla od kojeg je sačinjena, čime dizajn same ploče dobija jedinstveni izgled. Naučno-tehnološki park je ovim mladim ljudima izašao u susret prilikom pisanja projekta Fondu za inovacionu delatnost. Oni su nam omogućili da uzmemo prostor i na osnovu tog prostora prikažemo da ćemo imati kapacitet gde možemo da izvedemo projekat za Fond za inovacijalnu delatnost. Nakon toga nam je obezbedio naučno-tehnološki park preko grada Čačka, mašinu koja služi za poliranje tih naših ploča. Imali smo uvek dobru podršku kroz sve tehničke stvari poput struje i korišćenja krana, koje je bilo ključno za našu proizvodnju i dalje je. Tako da je celokupna ta neka infrastruktura izuzetno dosta značilo za nas, ali kad pogledate, na primjer, mogli smo mi da iznajmimo na drugom mestu halu kad je podjednako kvalitetna, doduše cena bi bila znatno viša nego što je u naučno-tehnološkom parku, ali ne bismo imali inovativnu zajednicu. Osnovna želja tima je, zaključuje Milošević, da koriste sirovine koje su kategorisane kao otpadno staklo i da im daju novi životni ciklus kroz unikatno dizajnirane ploče visokog kvaliteta. U toku je Beogradski sajam knjiga, pa brojne knjižare i izdavači nude akcijske popuste i ponude do kraja oktobra. U knjižari biblioteke Braća Nastasijević trenutno su aktuelni sajamski popusti. Popust sajamski kod nas traje u našoj knjižari od 23. do 31. oktobra. Na popustu su sva izdanja, izdavači koji već nisu sniženi daju popust 20%. A ovaj Vulkan je konkretno snizio cene sam, ima svoju akciju, tu su popusti 50 do 80%. U knjižari kažu da se trenutno najviše prodaju dečje izdanja, a tokom popusta očekivano bolje ide i prodaja knjiga. Čitalačka publika i posetioci knjižare ovu sajamsku akciju mogu iskoristiti do 31. oktobra do 19 sati. Izložba Kultura sećanja, ko ne pamti, iznova proživljava, organizovana povodom obeležavanja oktobarske tragedije u Kraljevu 1941. godine, bit će otvorena sutra u 13 sati u Muzeju Rudničko-Takovskog kraja. Zasnovana na fotodokumentarnoj istorijskoj građi, izložba seća na ovaj događaj koji je na surov način promenio istoriju kraljevačkog područja, strukturu njegovog stanovništva, ali pre svega razorio lične i porodične živote. Sutra nas očekuje vreme slično današnjem. Ujutru ponegde magla ili niska oblačnost koja će se po pojedinim kotlinama zadržati i pre podne. Tokom dana pretežno sunčano i toplo. Vetar slab, promenljiv. Jutarnja temperatura od 4 do 10, najviša dnevna od 20 do 23 stepena. U Gornjem Milanovcu najviša dnevna temperatura u četvrtak 21 stepen. Pratili ste GMO Vest.